postojanje i djelovanje firme Selcer u Novom Gradu sigurno ponos za državu Bosnu i Hercegovinu, ne samo za općinu Novi Grad. Izgradnja fabrike krenula je 2017. godine, građena je kroz tri faze i danas imamo oko 28.000 kvadrata proizvodnog prostora u okviru firme Selcer. Ono što je interesantno, tu se proizvode automatski mjenjači za skoro cijelu evropsku autoindustriju. Svi francuski modeli automobila imaju mjenjače proizvedene u Rajlovcu. Dakle, govorim i o Citroenu, Peugeotu i tako dalje. Osim toga, sva auta njemačke autoindustrije također dobijaju mjenjače za svoju prvu ugradnju odavde, oni sa još nekih drugih mjesta, ali evo specifično za francuske modele, svi mjenjači u tim novim autima su proizvedeni u Rajlovcu. Godišnje negdje 1.200.000 komada mjenjača se proizvede upravo u ovoj fabrici. To su zaista impresivni brojevi. Osim evropske autoindustrije, proizvode se i autodijelovi za modele vozila Tesla. Otprilike godišnje 3,6 miliona komponenti, a u konačnici to znači za 3,6 miliona automobila Tesle se proizvede ovdje u Rajlovcu. Poslovnim partnerima iz Europe nudimo biznis model gdje gradimo proizvodne hale prema njihovim potrebama na principu ključ u ruke. Mi za sve te kompanije radimo i usluge međunarodnog transporta i usluge uvoznog izvoznog carinjenja, znači njima radimo kompletnu logistiku. Ono što je još interesantno je da u ova dva logistička centra zaposlenje ima oko 1000 radnika dnevno. Tako da je to stvarno jedan impresivan primjer i ono što bih ja htjela istaknuti je da smo imali izuzetnu podršku od općine Novi Grad, od načelnika, od njegove ekipe pogotovo, i nadamo se da će se tako i nastaviti pošto planiramo i u budućnosti ići u istom smjeru.